Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, danas i sutra bit će umereno do potpuno oblačno i svežije, mestimično sa kišom ili kratkotrajnim pljuskovima. A slično vreme očekuje nas i u narednih 7 dana. Vetar će biti slab i umeren, povremeno jak, zapadni i severozapadni. Sutra će se jutarnja temperatura kretati od 8 do 13, a najviša dnevna od 13 do 20 stepeni. Međutim, zahlađenje sa kišom dolazi nam sa severa. Na planinama iznad 1600 metara padaće susnežice i sneg u toku dana. Od srede se vreme menja, tako da će u većem delu zemlje biti suvo uz razvedravanje, samo na jugu i istoku još ujutru i pre podne ponegde sa kišom. Ipak, tu nije kraj kišama, jer će u pojedinim mestima doći do lokalnog razvoja oblačnosti sa ređom pojavom kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, uglavnom u planinskim predelima. Ovako će biti sve do vikenda, kada se očekuje i dalje toplo vreme, ali i jače na oblačenje. Duži period bez kiše možemo očekivati tek od 17. do 22. maja, kada će nam kišobrani opet biti neizostavni deo ličnog prtljaga. Kardiovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima danas se savjetuje opreznost usled očekivanog utice i biometeoroloških prilika. Nervoza, pospanost i glavobolja su moguće reakcije kod meteoropata. Opre se savjetuje svim učesnicima u saobraćaju.